je, da kažem, naša tačka kontakta bila. I odlično znam o kakvom se i profesionalno i ličnom profilu ličnosti radi. Tako da sa punim pravom mogu da kažem da sumnjam, iskreno, zaista sumnjam da postoje dvije stvari koje su bitne za postupanje toga tužioca. Jedna stvar je ovaj momentum u kojem govorim pred ljeto da treba da se desi, da se to tužilaštvo oslobodi određenog balasta, a drugi momentum je jedna informacija koja se vezuje za lice EB, a povezuje se sa konkretno tim tužiocem. To je jedna informacija koja kruži bezbjednosnim sektorom, to nije informacija koja se tiče određenog kriminalnog dijela, ali jeste nešto što može biti blaga, da kažem, a blagu riječ upotrebljavam, blaga prepreka za nezavisno, objektivno i nepristrasno postupanje u konkretnom slučaju.